Poštovani gledalci, pratite novu informativnu emisiju Infobloka, evo i najbitnijih informacija na samom početku. Planom poslovanja Elektroprivrede Srbije za ovu godinu nije predviđeno poskupljenje struje, kaže VD direktora EPS-a Milorad Grčić. Od 7. do 13. maja osnovna muzička škola Stevan Mokranjac iz Zaječara biće domaćin 60. festivala muzičkih i baletskih škola. U okviru Dana humora i satire 2016. u petak je u memorijalu Nikola Pašić održano veče aforizama. U istočnoj Srbiji u nedelju oblačno sa kišom, temperatura oko 16 stepeni. Planom poslovanja Elektroprivrede Srbije za 2016. godinu nije predviđeno poskupljenje struje, iako je ova cena najniža u Evropi, izjavio je Milorad Grčić, VD direktora EPS-a. EPS je prošlu godinu završio sa profitom od 2,5 milijardi dinara, a bio je planiran gubitak od 21,5 milijardi dinara. Cena struje na tržištu nikada nije bila niža, tako da nećemo tražiti poskupljenje. S tim što se nikada ne zna šta će se dešavati na tržištu, jer to niko ne može predvideti, objasnio je Grčić. Svako sprečavanje krađe struje, ističe, donosi uštede jer se ona onda prodaje na tržištu. Jedan od najvažnijih ciljeva je i povećanje naplate i po tom osnovu planirano je povećanje prihoda EPS-a za oko 4 milijarde dinara u ovoj godini. U ponedeljak 11. aprila zbog radova na elektromreži u periodu od 10 do 14 sati bez električne energije ostaće potrošači u selima Vratarnica, Zagrađe i Lasovo. Također u ponedeljak od 10 do 11.30 struju neće imati u ulici Save Kovačevića, a u periodu od 12 do 13.30 bez električne energije ostaće i potrošači u ulici Ivana Milutinovića od broja 1 do broja 12, u Gojkovoj ulici, u ulici Cara Dušana od broja 41 do broja 86, kao i potrošači u Hajduk Veljkovoj ulici od broja 56 do broja 128. U petak 8. aprila u popodnevnim satima odblokirani su računi u 16 škola na teritoriji grada Zaječara. Blokada škola traje od jula i avgusta 2014. godine. Školama je uplaćen iznos blokade oko 40 miliona dinara koji je uvećan za sudske troškove i kamatu. Crveni krst Zaječar otpočeo je sa trodnevnom osnovnom obukom za članove jedinice Crvenog krsta za delovanje u nesrećama. Cilj obuke je jačanje kapaciteta organizacija Crvenog krsta u delu obučavanja i osposobljavanja za sprovođenje zadataka pružanja pomoći nesrećom ugroženih ljudi, evakuacije i zbrinjavanja istih u slučaju nesreće. Obuku će održati obučena lica iz Crvenog krsta Srbije. Predavanja se sastoje iz dve celine, pružanje prve pomoći i obuka delovanja u nesrećama. Sačuvat ćemo i osnažiti RTB Bor koji treba da bude razvojni projekat za ceo region, poručio je predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić na konvenciji koja je održana u Boru. On je istakao da će vlada nastaviti da dovodi investitore i otvara fabrike, ne za izbore, već za budućnost. Vučić je naveo da osim osnaživanja RTB-a Bor treba zaposliti i radnike u drugim sektorima kako bi se ojačao ceo istok Srbije. Naša je politika da zaposlimo ljude u fabrikama koje imaju tržište, koje mogu da traju desetinama godina. On je naveo i da hoće Srbiju u kojoj niko neće vređati ljude zato što pripadaju drugoj naciji ili veri ili govore drugim jezikom. Srbiju različitosti, a Srbiju ujedinjenu. Takvu Srbiju želimo, naglasio je Vučić. Kafići, hoteli, restorani, barovi i drugi ugostiteljski i smeštajni objekti u nazivu od 15. aprila neće smeti da koriste ove reči, propisuje Zakon o turizmu. To znači da bar Marija može da se zove samo Marija, a kafe poslastičarnica Una mora da iz imena izbaci reči kafe i poslastičarnica. Član 67 Zakona o turizmu propisuje da poslovno ime, firma i drugi naziv, naziv ogranka,
prostor van poslovnog sedišta ili odgovarajuća organizaciona jedinica, kao i oznaka pružaoca ugostiteljskih usluga, ne može da sadrži reči koje ukazuju na vrstu ugostiteljskog objekta, što je dovelo do nesporazuma među ugostiteljima i hotelijerima. Naime, nije jasno koje sve reči spadaju u grupu nedozvoljenih u poslovnom imenu, a brojni ugostitelji i ne znaju da pomenuti član zakona postoji, te da zbog njega moraju da menjaju ime. Od 7. do 13. maja Osnovna muzička škola Stevan Mokranjac iz Zaječara biće domaćin 60. festivala muzičkih i baletskih škola Srbije. Treba napomenuti da je prvi festival u ovoj školi održan 12. i 13. maja davne 1956. godine pod nazivom Omladinski muzički festival. Prvi godina festival se održava u Zaječaru, a zatim dobija drugu dimenziju i svake godine se organizuje u drugom gradu naše države. Muzička škola iz Zaječara bila je organizator 20. festivala 1976. godine, 35. festivala 1991. i 50. festivala 2006. godine. Pred muzičkom školom u Zaječaru je period sa velikim brojem aktivnosti. Pored takmičenja mladih pijanista, gde učenici muzičke škole Zaječar imaju zapažene rezultate, i prvog takmičenja klavirista 13. aprila, jeste i centralni događaj 60. festival muzičkih baletskih škola Srbije. Festival muzičkih baletskih škola je nastao u našem gradu Zaječaru. 1956. godine, tadašnji direktor škole je Vladislav Hirčl, naša muzička škola Stevan Mokranjac i Društvo prijatelja muzike, to je bila preteča muzičkoj omladini, kasnije Društvo prijatelja muzike preraslo u muzičku omladinu koja je nekad postojala, više i ni to nema. Oni su organizovali prvi, tada se to zvao, Omladinski festival muzičkih i baletskih škola. I prve tri godine festival bio u našem gradu, ovde se održavao, bilo isto, naravno, manji broj škola, pa se sve to više i više širilo. Kasnije festival počeo da se šeta, tako da kažem, iz jednog grada u drugi grad, pa onda je bilo jedno pravilo da bude malo Srbija, pa Vojvodina, pa je to išlo tako. I svi ti neki, da kažemo, jubilarni, ne baš svi, ali bili su u našem gradu. Prvi, drugi, treći bio u Zaječaru, 35. je bio u Zaječaru, 50. i evo, ako Bog da, 60. će biti, znači od 7. do 13. maja. Prijavljeno je 57 škola iz cele Srbije. Festival, znači to nije takmičenje posebno, posebno đak, znači to je takmičenje škola. Znači svaka škola ima svoju ekipu. Ekipu čine po 4 učenika, različiti učenici, različiti instrumenti, moraju da budu 4. Pored, to se zove kategorije solista, imamo kategoriju kamernih ansambala i orkestara. Neke škole imaju orkestre, neke nemaju, neke imaju kamerni ansambal, znači obavezni su solisti i to su znači 4 učenika. 7. maja planirano je svečano otvaranje ovog festivala koncertom bivših učenika škole, među kojima je i Dragutin Bogosavljević, prvi učenik violine. Ovaj događaj pratit će i izložba starih fotografija i dokumenata iz 56. godine, kao podsjećanje da je još tih davno prokujelih godina ova muzička škola imala bitnu ulogu u kreiranju kulture i umetnosti u našem gradu, ali i nečeg što nedostaje u našoj zemlji, zbog čega će i ovaj festival, jedan od najstarijih kulturnih i prosvetnih, imati značajnu ulogu, da sačuva prave vrednosti. U organizaciji Zaječarske biblioteke u ponedeljak 11. aprila u galeriji Radulbegovog konaka biće otvorena izložba pod nazivom Čitamo, crtamo, maštamo. Na izložbi će biti predstavljeni radovi sa kreativnih radionica dečjeg odeljenja Matične biblioteke Svetozar Marković, a biće upriličena i dodela zahvalnica mladim literarnim stvaraocima. Otvaranje izložbe zakazano je za 18 sati. U okviru Dana humora i satire 2016. godine u petak je u memorijalu Nikola Pašić održano veče aforizama. Aforizme su govorili Bojan Ljubenović, Živojin Denčić, Milen Milivojević, Vladica Milenković, Dragutin Minić Karlo, Radivoje Jeftić Jenki i Aleksandar Čotrić. Zaječar se svrstava među nekoliko gradova u Srbiji koji organizuju književne večeri, kulturna dešavanja, festivale posvećene humoru i satiri. Veče aforizama jedno je od njih. Pored Šapca, Beograda i Kruševca upisao se i Zaječar na tu mapu značajnih mjesta gde publika može da čuje najnovija ostvarenja, bilo da je reč o aforizmima, o pesmama ili satiričnim pričama, a zaista mi koji radimo u
tom žanru, imamo šta da ponudimo publici i smatra se da danas srpska satira pripada samom evropskom i svjetskom vrhu i izuzetno su cenjeni, pogotovo naši aforizmi koji su objavljeni u obliku antologija i u Americi i u Rusiji, Italiji, Poljskoj, Bugarskoj, ovdje susedno i mnogim drugim zemljama, tako da nedostaje više ovakvih direktnih susreta stvaralaca i publike i zato je uvijek zadovoljstvo nastupati pred zaječarskom publikom koja izuzetno dobro razume ovaj književni rod. Kada pišemo, ne znamo kako će to biti prihvaćeno kod onih kojima je namijenjeno i zato nam je značajno da imamo ovakav neposredan kontakt sa čitaocima. Mi imamo priliku da objavljujemo u knjigama svoje radove, u medijima, ali ništa ne može da zameni taj neposredni direktni kontakt i tek onda vidite da li je nešto dobro, da li publika na to reaguje smehom, aplaudira ili je potpuno indiferentna ili pokazuje da je se to ne sviđa, ali na sreću mi smo uvijek imali dobra iskustva ovdje u Zaječaru, uvijek su ove večeri bile izuzetno i posjećene i publika je lepo to prihvatala, a i mi koji smo dolazili iz drugih grada, uvijek smo iz Zaječara odlazili puna srca, zadovoljni, srećni zbog tog druženja, jer i mi ovdje uvijek saznamo da postoje ljudi koji također dobro pišu i da su stvorili za tih godinu dana nešto novo. Srećom po aforističare i satiru u proteklih godinu dana se gotovo ništa nije promenilo, kažu akteri pomenute večeri i naglašavaju da je drugačije, posla za njih ne bi ni bilo. Uvijek ima posla za satiričare, oni pokušavaju da malo izleče narod, da narod mućne glavom. Ja kažem da je satira u stvari duhovna akupunktura. Jeste malo bocka, ali je lekovita. I milo mi je da sam ponovo u Zaječaru, zato što ja znam puno Zaječaraca, oni su duhoviti ljudi, uopšte ovaj kraj, ja sam Kruševljanin, ali eto tako pojedini krajevi kao što su, Vranje, Zaječar, Kruševac, ima specifičan humor koji neki put neki stranci ne mogu ni da razumeju. Ali kad reč o humoru, međutim satira, kad je satira je uvijek ista na svim meridijanima, satira se bori protiv diktatora, to je na kraju kao i dužnost satire. Još pre 2000 godina Juvenal je rekao, u današnje vreme je nemoguće ne pisati satiru. Eto, to vreme gleda i sada. Organizator i ove večeri je ustanova CEKIT, Centar za kulturu i turizam grada Zaječara, a pokrovitelj grad Zaječar. U dvorištu osnovne škole Ljuba Nešić naredne nedelje počinje renoviranje klupa. Novac za ovaj posao obezbeđen je prodajom kućica za ptice koje su đaci ove škole pravili uz pomoć nastavnika i roditelja, zatim prodavali na humanitarnoj izložbi. Od 90 kućica prodata je gotovo polovina i prikupljeno je 15.000 dinara. U školi napominju da preostale lepe maštovite kućice za ptice mogu da se kupe u školi, ako je prilika propuštena na prodajnoj izložbi u Radulbegovom konaku, a sav novac će biti upotrebljen za uređenje dvorišta i parka ispred škole. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U
U istočnoj Srbiji u nedelju umereno do potpuno oblačno sa kišom. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 16 stepeni. Ove nedelje će oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom biti u centralnim, istočnim i jugoistočnim predelima Evrope i u oblasti Atlantika. U ostalim delovima biće uglavnom suvo. Najhladnije će biti na severu Evrope sa temperaturom oko 10, a najtoplije na Mediteranu gde će dnevni maksimum biti i oko 20 stepeni. Poslednjeg dana vikenda u ovoj nedelji na Balkanskom poluostrvu biće oblačno sa kišom, na jugu istoku sa pljuskovima i grmljavinom. Krajem dana i tokom noći sa zapada prestanak padavina i razvedravanje. Najviša temperatura od 12 na zapadu i severozapadu do 20 stepeni na jugu istoku Balkana i na jugu Jadrana. U Srbiji će tokom nedelje biti pretežno oblačno i još malo svežije sa kišom, na jugoistoku ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Na jugu će tokom prepodneva biti uglavnom pretežno sunčano. Duvaće umeren do pojačan zapadni i severozapadni vetar, na istoku Srbije povremeno jak. Minimalna temperatura od 7 do 13, najviša dnevno od 12 do 20 stepeni. U istočnoj Srbiji 10. aprilskog dana prepodne umereno oblačno, popodne oblačno, povremeno sa slabom kišom. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 13, dnevni maksimum 16 stepeni. I narednih dana smanjivaće se sunce i oblaci, ali će biti veoma toplo. Vremenska prognoza za sam kraj našeg infobloka. Budite i dalje uz kanal naše televizije. Hvala vam na pažnji.